Zaboravite Zenicu kakvu znate. Grad Čelka dobija potpuno novu dimenziju i to bukvalno u nebesa. Nakon godina tišine, spekulacija i zastoja, na Trgu Rudara konačno se budi prava građevinska zvijer. Kreće izgradnja najvećeg stambeno-poslovnog kompleksa u gradu i jednog od najmoćnijih u cijeloj Bosni i Hercegovini. Slušajte dobro ove brojke, 100 metara visine. Da, dobro ste čuli, ovaj gigantski nebodjer će parati oblake i zauzeti tron među najvišim objektima u državi. Ekipa je već na terenu gdje vlada potpuni haos od teške mehanizacije. Bageri trenutno grizu zemlju jer se ide nevjerovatne 4 etaže u dubinu. Ali šta nas još čeka kada ovo čudo bude gotovo? Pored glavnog tornja dižu se još 4 masivne lamele, preko 7000 kvadrata čistog poslovnog prostora, više od 400 stanova i preko 550 parking mjesta. Ovo nije samo zgrada, ovo je bukvalno grad unutar grada. Investitori obećavaju najviše građevinske i ekološke standarde. Cilj je napraviti vrhunski, funkcionalni urbani prostor za sve građane. Ali zašto se na ovo čekalo godinama? Priča zvuči kao scenarij za hollywoodski film. Prethodni investitori su se našli pred zidom. Bili su dio grupacije koja je pretrpjela katastrofalan požar u fabrici namještaja u Žepču, a šteta iznosila vrtoglavih 15 miliona maraka. Taj udarac je izazvao domino efekat. Blokirao je poslovanje, povukao financijske garancije i u potpunosti zaustavio kranove u Zenici. Projekat je bio na rubu propasti. Ipak, svaka epska priča ima svoj preokret. Prepreke su konačno srušene. U igru su ušli novi vlasnici moćne grupacije predvođene gigantima, kompanijama Bosel iz Viteza i Almi iz Zenice. Nova krv, nova struktura i mašine su ponovo upaljene. Direktor kompanije Euromont, koja je investitor, poslao je jasnu poruku. Do kraja ove godine očekujemo da objekat izađe iz zemlje. Samo ta početna faza košta 20 miliona maraka, a ukupna vrijednost cijelog ovog mega kompleksa procjenjuje se na astronomskih 100 miliona konvertibilnih maraka. Rok za završetak čitave priče je 3 godine. 100 miliona maraka, 100 metara visine i novi simbol Zenice, a možda i cijele države koji se rađa pred našim očima. Šta vi mislite o ovom ogromnom projektu? Da li je ovo upravo ono što je Zenici trebalo da promijeni vizualni identitet grada? Pišite nam vaše mišljenje dole u komentarima, obožavamo da čitamo šta mislite. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno zakucajte taj like i pretplatite se na kanal za još ovakvih priča. Vidimo se u narednom videu, a do tada pogledajte još kadrova ovog budućeg mega kompleksa.